Od 2006. do 2016. godine vođene su određene aktivnosti na donošenju zakona o zaštiti prava žrtava torture. Radna verzija ovog zakona je urađena. Programom rada Vijeća ministara za 2016. godinu bilo je predviđeno donošenje ovog zakona. Potrebno je da se donese iz razloga jer je Bosna i Hercegovina ratificirala Evropsku konvenciju o sprečavanju mučenja nehumanog ili ponižavajućeg tretmana ili kažnjavanja iz 1978. godine. Pardon, i ratifikacijom i te Evropske konvencije obavezala se da će sačiniti pravni okvir, dakle da će donijeti zakon o pravima žrtava torture, jer je to potrebno da se donese na državnom nivou kako bi sve žrtve torture na području cijele Bosne i Hercegovine imali ista prava. Od 2011. godine udruženje Vive žene intenzivno radi na rješavanju statusa žrtava torture. Prvi put u parlamentarnoj proceduri ovaj zakon je bio 2013. godine. U januaru 2014. je povučen. Komitetu za borbu protiv torture, koji je već tri puta izricao opomenu, Bosna i Hercegovina će u decembru podnijeti izvještaj. Ono što treba žrtvama torture obezbijeti jeste pristup pravdi, reparacija, rehabilitacija i garancija da se ne ponovi. Ono što Vive žene jesu uradile i rade, to je rehabilitacija traume i omogućili smo pristup pravdi, formiranje mreža širom Bosne i Hercegovine za podršku svjedocima. Međutim, garancija da se neće ponoviti i reparacije, to je ono što država jedino, ne mogu nevladne organizacije, koliko god da se mi trudimo, mi jednostavno nismo sistem koji to treba da donese, niti možemo. Ukoliko Skupština Tuzlanskog kantona podrži inicijativu prihvaćenu na sjednici vlade o donošenju zakona o zaštiti prava žrtava torture, ista će biti upućena Vijeću ministara. Neophodno je da ovaj zakon bude donesen na državnom nivou.